Startni cilj bio je u centru Ovčar Banje. Učestvovalo je 11 klubova sa 41 takmičarskom i 8 ekipa koje su nastupile u rekreativnom delu programa. U konkurenciji za medalje Smederevski Čelik imao je 5 ekipa, a jedna je uzela učešće u rekreativno-promotivnom delu prvenstva. Svih 5 ekipa Čelika okitilo se nekom od medalja, a dve su osvojile titulu prvaka Srbije, ekipa Pionirki u sastavu Sofija Nikolić, Milica Vasiljević i Angelina Vučković, kao i muška ekipa veterana u sastavu Dragan Pavlović, Branko Grujić i Dragutin Jeremić. Seniori su se okitili sa 2 medalje, srebrnom i bronzanom. Vicešampion Srbije za 2022. godinu je prva ekipa Čelika u sastavu Saša Nikolić, Dragan Tasić i Dejan Ranković, a bronzana je druga ekipa seniora u sastavu Aleksandar Živojinović, Daniel Mitrović i Dušan Jovanović. U promotivno-rekreativnoj kategoriji Čelik je osvojio srebrnu medalju. Planinarski sportski klub Čelik proglašen je iz ukupnog pobednika takmičenja. Čelik je šampion i u ligaškom nadmetanju i trenutno vodeći klub u Ligi Srbije. Do avgusta trajaće pauza u takmičenjima za planinarsku orijentaciju, kada je na programu 5. ligaško kolo na Zlatiboru.